Poreska uprava Republike Srpske podnijela je krivične prijave protiv nekoliko privrednih subjekata tužilaštvima u Republici Srpskoj zbog utaje poreza, zloupotrebe službenog položaja i ugrožavanja prava radnika. Najviše izvještaja podneseno je zbog krivičnog dijela utaje poreza i doprinosa i to protiv odgovornih lica u 4 preduzeća i jednog fizičkog lica. Oni se terete da su oštetili budžet Srpske za 2.462.731 konvertibilnu marku. Za ovo krivično djelo izvještaji su podneseni u preduzećima DOO Agrotrak iz Srpca i to 2 izvještaja, zatim DOO Narval iz Bijeljine, DOO Guzijan Pasuskuro iz Laktaša i Delta Auto iz Novog Grada. Zbog sumnje u zloupotrebu službenog položaja ili ovlaštenja, Poreska uprava Republike Srpske podnijela je 2 izvještaja protiv odgovornih lica u 2 preduzeća. U ovom slučaju budžet Republike Srpske oštećen je za 173.776 konvertibilnih maraka, a riječ je o firmama DOO Maltea iz Gradiške i DOO Biznis Konsultant Janić iz Banja Luke. Zbog krivičnog dijela povreda osnovnih prava radnika podnesen je izvještaj protiv odgovornih lica u firmi Uranak Produkt iz Banja Luke, čime je po budžet Srpske pričinjena šteta u iznosu od 336.766 konvertibilnih maraka. Ovo je samo 1% privrednog kriminala koji se dešava u Srpskoj. Kategoričan je poslanik Nebojša Vukanović. Ma jasno je da u Republici Srpskoj utajama poreza u velikim privrednim subjektima nestaju desetine, stotine miliona maraka i da niko, nažalost, do sad nije ni procesuiran, ni odgovoran, ni vjerojatno od ovih krivičnih prijava neće biti ništa, oni će završiti u ladicu, zastaraće se ili će se naći neka proceduralna greška da se sve to odbaci. Vukanović podsjeća na brojne kriminalne afere. Od javnog preduzeća Nikola Tesla preko Farmlanda u kojima je Srpska izgubila desetine miliona maraka koje ne može naplatiti. Vrlo izvjesno se ovdje radi o selektivnom radu, da je na stotine takvih primjera velike utaje poreza i falsifikovanja papira, međutim postoje u Republici Srpskoj dvorske kompanije u koje Poreska uprava ne smije ne ući niti napisati kaznu, a obično se kola nomina onim najmanjim, najsitnijim i onima koji nisu dio sistema i preko njih se pokušava pokazati neka snaga države. Selektivan rad Poreske uprave, kako to naziva Vukanović, još više razara privredu Republike Srpske, u kojoj oni koji su na vlasti ne dozvoljavaju da se njihov položaj ugrozi. Najbolji primjer, navodi poslanik u klubu SDS-a, jeste preduzeće Fortuna, koje je snižavanjem cijene goriva u skladu sa cijenama nafte na svjetskom tržištu odmah dobilo kaznu.